1. oktobar, dan osnovne škole Simeona Ranicki, obeležen je svečanošću kao osvrt na punih 12 godina rada ove ustanove. Kakva je škola i zbog čega je vole, najbolje će vam reći učenici koji je pohađaju. Zato što ima neke posebne ljude koji nema u drugim školama, posebne nastavnike, prijatelje koji u ovu školu čine fantastično. Zato što učestvujemo u mnogim aktivnostima, u takmičenjima. Imamo super nastavnike, drugare, da, i on... Uživamo dok smo u njoj. Ja volim ovu školu zato što je jedna od 12 škola koje učestvuju u projektu poboljšanja stanja škola. A šta ti se najviše sviđa kada pričamo o tvojoj školi? To što u školi ima ceo deo opreme za decu sa posebnim potrebama. Ovogodišnji moto dana škole bio je Zajedno smo i lepši i jači, a povodom istog organizovan je zabavni program, razne predstave i recitacije u skladu sa temom. Direktorka Slađana Bursać govorom je pozdravila sve prisutne i podsjetila na velike uspehe koje ova škola ređa iz godine u godinu. Kao kruna svega, naša deca postigla su sjajne rezultate na ispitima, zatim na takmičenjima i kao škola koja spada u red srednjih škola po broju učenika, imali smo dvoje dece na republičkom takmičenju, što je izuzetno veliki uspeh za našu školu s obzirom na sve one uslove i znak broj takmičenja okružnog i opštinskog karaktera. Zatim, završni ispit položili smo sa najboljim rezultatom na nivou opštine. Priredbi su prisustvovali roditelji, učenici, nastavnici, predstavnici Ministarstva prosvete, pokrajinskog sekretarijata, kao i predstavnici lokalne samouprave.